Izvinite, možete malo da nam pričate šta u stvari gledate na tehničkom pregledu? Vuk Bulja. Vuk Bulja. Vranče. Tako je Eri Prečnik je. Prečnik. Evo sad da završi tehnički. Bavi je Unix Eri. To se kaže Kusta. Kusta. Loki. Lagno 50. Ovo je 40. Sve ostalo 40. A što pesak iz auta još uvijek ispada? Ako ćemo staviti to na sajtu, on se vidi Gdje mi kak bi? Možeš da pitaš, da ti dam baneta da u Srbiji, četvrti beogradski reli, Memorijal Mirko Martinović. Večeras ćete imati priliku da gledate noćni brzinac na Košutnjaku i to 2 puta. Večeras prvi put u vašem gradu, a za Novi Sad ne garantujem. Startni broj 22. Slobodan Jovanović, TBA, Sport Plus, Peugeot 206.